Svečanom dodjelom nagrada danas je završena petodnevna ljetna škola 2025. povezivanje obrazovanja i privatnog sektora u Bosni i Hercegovini. Ljetna škola u kompleksu FIS na Vlašiću održana je od 19. do 23. maja u organizaciji GIZA kroz program Održivi ekonomski razvoj i promocija zapošljavanja koji sufinansiraju Vlada Savezne Republike Njemačke, Vlada Švicarske i Evropska unija. Ova inicijativa ima za cilj promociju zapošljivosti mladih u Bosni i Hercegovini i jačanje saradnje između srednjih stručnih škola i privatnog sektora, kazao nam je Donald Prohaska, menadžer komponente razvoja privatnog sektora u okviru projekta Održivi ekonomski razvoj i promocija zapošljavanja. Danas smo ovdje, završna radionica u okviru ljetne škole koju smo organizovali po prvi put ove godine u okviru pomenutog projekta. Projekat je značajna inicijativa u smislu podrške saradnji između stručnih škola i privrede. U skladu s tim, naša ideja kao projekta jeste da damo podršku unapređenju tržišta rada u Bosni i Hercegovini, damo podršku zapošljavanju radne snage u Bosni i Hercegovini, naravno bazirajući se na inicijativama relevantnim za zelenu tranziciju i digitalnu transformaciju. Projekat jačanja ekonomskog razvoja i promocije zapošljavanja u Bosni i Hercegovini je projekat vrijednosti 16 miliona eura i realizuje se uz podršku vlada Savezne Republike Njemačke, Švajcarske i delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Kao što rekao, osnovni cilj projekta je podrška zapošljavanju radne snage u Bosni i Hercegovini i upravo radna snaga, u ovom slučaju mladi, jeste cilj naše podrške u okviru ove projektne intervencije. Ono što je bitno za reći, projektna intervencija, odnosno realizacija ove ljetne škole, bazira se na dijelu projektnih aktivnosti koje se odnose na unapređenje saradnje između stručnih škola i privrede u Bosni i Hercegovini. Na našoj prvoj ljetnoj školi imali smo priliku da ugostimo predstavnike 10 partnerskih srednjih škola iz cijele Bosne i Hercegovine, predstavnike 5 privrednih društava također iz cijele Bosne i Hercegovine, kao i učenike i učenice završnih razreda ovih stručnih škola. Upravo zbog aktivnosti koje su se dešavale ovdje i koje projekat inače podržava, radili smo na uspostavljanju kvalitetne veze između predstavnika škola i privrede, gdje su oni bili u mogućnosti na neki način da uspostave tu saradnju, a sve sa ciljem obuke i stručnog obrazovanja koja odgovara stvarnim potrebama tržišta. S druge strane, učenici i učenice koje su učestvovale u realizaciji ove ljetne škole dobili su priliku prvo da kroz interakciju sa predstavnicima privrede spoznaju prave, odnosno one realne probleme i izazove sa kojima se privreda susreće. Na taj način, na neki način da unaprijede svoja znanja i vještine, što će im sutra biti bitno kada nastupe i budu prisutni na tržištu rada. Dobili su također mogućnost da kroz ovu interakciju koja im je obezbijeđena sa mentorima koji su aktivno učestvovali u realizaciji ove ljetne škole, unaprijede svoje vještine koje ne mogu i neće naučiti u svom redovnom obrazovanju, a odnose se naravno na vještine prezentacije, komunikacije, što je sve ono što su oni na neki način vježbali i usavršavali ovih 5 dana. Tema ljetne škole bila je posvećena povezivanju učenika završnih razreda stručnih škola s kompanijama iz Bosne i Hercegovine kroz timski rad na rješenjima stvarnih izazova iz prakse uz razvoj poslovnih vještina i usklađivanje obrazovanja sa potrebama tržišta rada. Voditeljica ljetne škole 2025. bila je ekspertica za srednje stručno obrazovanje Ivona Čelebičić, koja se osvrnula na izazove u obrazovnom sistemu danas kao i na stvarne potrebe tržišta.
Izazovi s kojima se nosi u stvari obrazovni sistem, ali uzročno posljedično i tržište rada, jeste što obrazovni sistem ne može da prati brzinu razvoja, pogotovo kad govorimo o srednjem stručnom obrazovanju, znači tehnologija se razvija nevjerovatno brzo. Obrazovni sistem je spor i ne može da stigne promjene kako bi pružio učenicima ono što je za njih neophodno, kako bi bili poželjni na tržištu rada. Stoga ovakva škola koja u stvari povezuje biznise, odnosno kompanije, odnosno privredne subjekte sa učenicima koji to neophodno trebaju, jeste u stvari da po prvi put osjete na koji način u stvari će oni zaista raditi, na koji način će oni ono što su učili u školi moći primijeniti. Naravno, tu sad dolazi do ovog raskola koji sam rekla, sporosti obrazovnog sistema i brzine razvoja tehnologija, ali u svakom slučaju ovakva ljetna škola će im omogućiti da razviju one vještine koje ne mogu u školi. I ja definitivno mislim da ovih 25 učenika koji su ovdje, zahvaljujući donatorima, Evropskoj uniji, švicarskoj organizaciji i njemačkoj vladi, omogućit će da ovi učenici mogu promišljati kako da najbolje se opreme za tržište rada. Definitivno ovo je pun pogodak na više nivoa. I između njih i timskog rada i stvaranje vještina prezentacije, stvaranje vještina kako da oni u stvari pokažu šta je to što oni znaju na tržištu rada. Kako da postanu dobar kandidat za posao. Učesnici ljetne škole bili su dakle učenici iz stručnih škola iz cijele Bosne i Hercegovine, predstavnici kompanija, vlasnici firmi i obrtnici. Tokom 5 dana razvijali su konkretna rješenja za izazove iz prakse koji su nominovali domaće firme, a završnog dana prezentovali su ih pred stručnom komisijom. Merima Šehić, HR menadžer MDG International iz Vogošće, već nekoliko godina aktivno radi na procesu stručnog obrazovanja mladih unutar kompanije u kojoj radi, a kazala je da je direktno povezivanje sa mladima itekako korisno i bitno. Znate kako, sigurno da je korisno, jer ti mladi ljudi jako puno toga nauče kroz tu godinu ili dvije praktične nastave, zavisno od smjera koji pohađaju. Mi smo nerijetko imali jako dobre kandidate koji su u konačnici nakon završetka svog školovanja u stvari postajali dio našeg tima, tako što su ostvarivali svoje prvo zaposlenje, a već su prethodno imali neko određeno, ajmo reći, radno iskustvo, bar su znali kako funkcioniše rad unutar same kompanije, tako da mi generalno imamo jako pozitivna iskustva što se toga tiče. Šehić je kazala da je divno da su učenici dobili priliku za sudjelovanje u ljetnoj školi. Ja sam to sinoć rekla i svim učenicima, divno je da su imali ovakvu priliku, da im je pružena prilika da se, da kažem, prije tog ključnog koraka uključivanja u poslovni svijet sa ove strane upoznaju sa poslodavcima. Većina njih nije nikad imala priliku, da kažem, sjediti na toj stolici prvog intervjua za posao, tako da ja, a sigurno i kolege iz ostalih privrednih subjekata su dali se od sebe da im olakšaju taj prvi korak, da im damo neke instrukcije kako se pripremiti za taj prvi intervju, šta treba znati, kako se ponašati i slično. Tako da ja vjerujem da će ovo njima biti sigurno jedno jako pozitivno iskustvo i da imaju puno toga ponijeti sa sobom nakon ovih 5 dana. Zumreta Sedić, direktorica mašinsko-saobraćajne mješovite srednje škole Bihać, rekla je da je ova ljetna škola bila izazov i motivacija. Pa kada sagledamo tradicionalni način održavanja nastave koji se odvija u školi, u učionicama, ovo je nešto novo, jedna novina za sve učenike, znači srednjih škola, posebno strukovnih škola. Ova ljetna škola je jedan veliki izazov za sve učenike ili učesnike koji su ovdje prisutni. Time da bih možda naglasila da je to jedna motivacija za ove učesnike, to jest učenike koji su tu prisutni, za neke nove izazove, znači ili kako za fakultet ili kako za novi posao, jer su imali priliku da slušaju različita predavanja o motivaciji, o sticanju novih kako digitalnih vještina, tako komunikacijskih vještina. Saznali su neke nove oblasti, znači poslovanja, imali su priliku da upoznaju, znači predstavnike
privatnih firmi gdje su mogli da saznaju kako i na koji način da apliciraju ili kako da ostvare kontakt sa firmama i kako na koji način da urade CV ili kako da komuniciraju sa poslovnim subjektima. Ajdin Ćurovac završio je srednju stručnu školu Džemal Bijedić iz Goražda, smjer tehničar mehatronike vozila, a podijelio je s nama iskustva sa ljetne škole. Prvi put da učestvujem na nekom ljetnom kampu, stvarno fenomenalno. Mislim da je plan i program sam rada, agendu koju smo imali bio odličan i projekte koje smo obavljali stvarno su bili fenomenalni. Nismo imali puno iskustva u ovome što smo radili, ali smo vremenom kroz svaki dan imali smo prezentaciju od učestnice Ivone i ona nam je jako puno pomogla kako ćemo da uradimo prezentaciju, šta nam je bitno, kako da komuniciramo i prezentujemo na kraju. Na svečanoj ceremoniji danas svi učesnici dobili su certifikate, a najbolji tim osvojio je stručnu praksu u jednoj od partnerskih kompanija.